Broj zadrugara, ali i poslodavaca se smanjuje iz godine u godinu. U omladinskoj zadruzi u Pirotu aktivno je oko 300 članova. Treba reći da je omladinska zadruga uvijek poslovala pozitivno, da je uvijek uspevala da upošljava od velikog broja do nešto manjeg broja omladinaca. Taj kroz omladinsku zadrugu je prošlo više od 35.000 omladinaca koji su radili, čak u jednom periodu izdržavali čitave svoje porodice. Mislim da možemo svi biti zadovoljni, i naši nekadašnji članovi, pre svega oni, ali i današnji članovi. Trenutno dnevno imamo angažovanih jedva 5 do 6 omladinaca, što je najniži prosek za ovih 35 godina. I nažalost, neke naše pesimističke prognoze od prošle pa i preprošle godine se ostvaruju. Mi smo očekivali da će doći do povećanja posla, nažalost, nema neke tendencije. Tokom avgusta i septembra će biti posla za zainteresovane zadrugare na novim poslovima. Očekujemo jedan novi posao koji do sada nismo radili, a radi se o berbi jabuka. U toku su pregovori, to je posao za avgust, mjesec i septembar, međutim, tu bi angažio veliki broj naših zadrugara. Radi se o poslu u Alibunaru, ali gdje su obezbedjeni svi mogući uslovi. I dobar smještaj, i 3 obroka dnevno, i dobra zarada će biti najvjerojatnije. Đurić očekuje da će tokom letnjih mjeseci biti angažovan veći broj zadrugara i u hladnjači. Mnoge zadruge u Srbiji su ugašene. Na jugu naše zemlje, za svoje članove, otvorena je omladinska zadruga u Pirotu i 2 u Nišu. U pirotskoj zadruzi se nadaju većem broju zadrugara, ali i većem broju poslodavaca.